Klub malog futbala Novi Pazar izborio je plasman u četvrt finale Futsal Kupa Srbije, pošto je u utakmici osmine finala u Soko Banji savladao ekipu Ozrena sa 8-3. Među osam najboljih timova u tom takmičenju su i Kalča, Nova Pazova, Ekonomac, Kolubara, Metalac, Kolorado, Jastrebac i Smederevo, a susret i četvrt finala na programu su 21. marta. Pre toga Novopazarce već u nedelju očekuje prvoligaški derbi u Novoj Pazovi. Novi Pazar je pobedom nad Ozrenom u Soko Banji napravio očekivanu uvertiru oči prvenstvenog derbija u Novoj Pazovi. Strelci za goste bili su Elvedin Sadović u trećem, Milan Mutavđić u četvrtom, Eldin Ređović u devetom, Nikola Tanasković u desetom, Sanil Stupljanin u 13. i 24. te Denis Camić u 17. i 40. minutu. Golove za Ozren, koji nastupa u četvrtom rangu takmičenja, postigli su Nenad Bogdanović u 23. i 37. i Nenad Arsić u 39. minutu. Sledi 15. kolo prve lige Srbije i duel u Novoj Pazovi, izuzetno važan u borbi za drugo mesto i direktan plasman u polufinale play-offa. Poi reprezentativaca i sadašnjih i bivših imaju kvalitet sigurno, imaju i veći roster igrača od nas, što se kaže. Ali mi smo protiv Ekonomca u Kragujevcu pokazali da možemo da igramo, znači, i takve jake utakmice. Mislim da rasterećeni idemo da igramo. Novi Pazar je trenutno drugi na tabeli sa 34 boda, a treće plasirana Nova Pazova ima 3 boda manje. Pobeda nas faktički sigurno dovodi na to drugo mesto play-offa, ali idemo da igramo, drugo je prvenstvo, znači nemamo neki pritisak. Lepo bi bilo da budemo na kraju drugi ako možemo, ali bez pritiska, znači kvalitetna ekipa, znamo koji su igrači tamo, koji su prošle godine, znači 80% ekipe Euromotusa koja se borila do zadnje kola za titulu, znači, ali mislim da imamo šta da pokažemo, igrači će sigurno biti motivisani, tako da nadam se da nastavljamo i dalje sa dobrim igrama i dobrim rezultatima. Utakmica Nova Pazova-Novi Pazar zakazana je za nedelju od 20 sati u sali osnovne škole Sveti Sava.